Trebinje je oduvijek bilo grad sporta, a to svakodnevno dokazuju rezultati trebinskih sportista. Poslednju medalju u svoj grad donijeli su rukometaši Leotara, koji su proteklog vikenda osvojili drugo mjesto na finalnom turniru za Kup Republike Srpske. Malo nam je falilo te sportske sreće u tim završnim trenucima. Nadam se da će nas ta sreća vratiti, ako Bog da, čak odmah u prvom kolu lige. Liga nam počinje 22. kada sastajemo sa našim skorašnjim rivalom Slogom iz Doboja. Igramo u Trebinju pred svojom publikom. Nadam se da ćemo pobijediti i donijeti bodove, to jest ostaviti bodove u Trebinju. A pre svega bih se zahvalio gradonačelniku Mirku na prijemu i još jednom je pokazalo da grad Trebinje na čelu s njim zaista vodi računa o sportu i sportisti. Jednostavno, nismo imali te sportske sreće, nije to sad samo u pitanju sportska sreća, nismo imali malo iskustva, malo i pameti u nekim trenucima, malo i imamo i neke mlađe igrače u timu za koje je ovo jedno veliko iskustvo i koje će ova utakmica sigurno mnogo da im znači u nekom narednom periodu. Tako da pokušat ćemo da se što bolje pripremimo za sportu. Nema juče, nema šta je bilo, idemo dalje. Gradonačelnik Trebinja danas je organizovao prijem za igrače, članove stručnog štaba i rukovodstvo rukometnog kluba Leotar. Ono što je glavna poslata poruka danas jeste da će Trebinje uvijek ulagati u sport. Htio bih se stvarno iskreno da se zahvalim gradonačelniku grada Trebinja na ovome prijemu, kao što je rekao Darko, nama igračima, posebno i stručnom štabu, jako mnogo znači ovaj prijem, posebno što je gradonačelnik našao za shodno da nas uvaži i osvajanjem ove srebrne medalje i na neki način da podršku i podsticaj za budući rad. Tako da što se tiče svega što se dešavalo u Gradiškoj, mogu reći da sam jako ponosan na sve moje saradnike, posebno bih prvo istakao na igrače i stručni štab, način kako se sve to tamo dešavalo, na borbu i želju koju su pokazali. Nedostajalo je malo sportske sreće, ali to je sport. Idemo dalje. Poslije ovako dobrih rezultata se to dešava i na terenu. Svaki dan je sve više djece iz Trebinja koji vole rukomet, koji hoće da se učlane u rukometni klub Leotar i nadam se upravo u narednom periodu da će da budu rezultati još bolji, ali ono što je važnije za gradsku upravu je da bude masovniji sport u Trebinju. Evo imamo sada već najavu i novih premijer ligaša, ja se nadam da će to sigurno da bude ostvareno u narednom periodu, a naš cilj je u narednom periodu kao odgovorne gradske uprave da zadržimo ove premijer ligaše, a svako ko dođe novi sigurno da je to bitnije, značajnije. Rukometni klub Leotar ubrzo očekuju nova takmičenje u okviru prvenstva u premijer ligi Bosne i Hercegovine koje počinje u drugoj polovini septembra.